E, sad smo stali sladoled. E, kažete da znate na engleskom. Ajde, ko će biti dirigente? Happy birthday. Ajmo, izvolite. Izvolite, izvolite. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear doctor. Happy birthday to you. Bravo. E, sad ćemo se ovako malo kucnuti. Ajmo. Eto ga. Bravo, sad ćemo papati. E, onda ćemo drugu rundu požute pojete, pa ćemo... Dobro, odlično. Vidiš ti.